حنام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. حنام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. وعادت قوانا بعزم الأبات، وعادت قوانا بعزم الأبات. يا من تسامى وخلى المنام، جرى العمر يمضي ورى من صراما. نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، باب قول الله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. poglavlje komentar Allahovih azza wa jalla riječi: ti ne možeš uputiti koga želiš, ti ne možeš uputiti koga voliš. Allah upućuje koga želi, a on zna one koji su za upute. Ti ne možeš uputiti koga voliš. Razlog objave ovoga ajeta bio je, ili bila je, smrt Ebu Taliba. Ebu Taliba radijallahu an ibnihi. Možemo li kazati radijallahu an Ebu Talib? Ne možemo. Radijallahu an ibnihi, Allah je zadovoljan njegovim sinom, Alijom, radijallahu ta'ala anhu. I o tome ćemo govoriti. Ovdje kaže uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala: inneke la tehdi men ahbebt, ti ne možeš uputiti koga voliš. Znači da je poslanik sasvim volio šta? Ebu Talib, tako. Volio je koga? Ebu Talib je bio kafir. Kako je mogao voljeti kafir? Idemo ovih prozora. To je od rodbinska, nije, on ga ne voli kao mušrik. E, znači, možeš ga voljeti kao rođaka, otac, babo, mušrik, no međutim voliš ga, majka mušrikinja, ne vjeruje Allaha, no međutim voliš je kao majku, jel u redu? Ima ženu kršćanku i mrziš je. Kako ćeš živjeti sa ženom koju mrziš? Možeš je voljeti, naravno, no međutim, ta ljubav nije šta? Ljubav koja je dinskog karaktera, vjerskog, akaidskog, nego je šta? Prirodnog, fitri. Nešto što je uređeno u tebi da voliš koga? Da voliš svoga rođaka, je li tako? Da voliš svoju ženu, majku, oca, iako ne bio znači na vjeri poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da u toj znači ljubavi nema ništa. Ili da kažemo, ovdje se kaže u ajetu, kaže se u ajetu: inneke la tehdi men ahbebt, ti ne možeš uputiti koga voliš da bude upućen. Je li u redu? Pa ima nešto što šta nije spomenuto, ali se šta? Podrazumijeva da ima tu ajetu. Ti ne možeš uputiti koga voliš da bude upućen. Jel u redu? Pa se ljubav ne bi odnosila na šta? Na ljubav između ljudi, nego na ljubav prema čemu? Prema uputi, jel tako? I treća stvar da kažemo, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao prije nego što je došla zabrana. Prije nego što je došla zabrana. Pa je volio ga prije nego što je došla zabrana, šta? No međutim, nema smetnje, jel? I prva i prvo i drugo tumačenje su ispravni. Pa je ta prirodna ljubav znači dozvoljena. Dozvoljena znači prirodna ljubav. S tim da čovjek mora osuditi šta njegov širk i njegov kufr. Jer zamislite da čovjek ima majku nevjernicu. I mora je mrziti. Je li to u skladu sa njegovom fitrom,
ili je suprotno njoj? Da je mora mrziti. Suprotno. Ne možeš kako, pa to ti je majka, ona te rodila, ona te dojila, ona te odgajala. Majka ti, ti si dio nje, ona dio tebe. Kako ćeš je mrziti? Znači, Allah bi te tebarak htjela obavezao nečim što je šta? Jako teško. Kao što je, jeli, ovaj, ljubav prema ženama, koji ima, jeli, više žena, pa da mora biti pravedan. Mora biti pravedan kada je upitali podjela noći, boravak, izdvajanje i metka, tu može. Ali da kaže, moraš biti isti da voliš jednu i drugu i treću i četvrtu isto. Je li to čovjeku ovaj obavezivanje nečim što može ili što ne može? Što ne može. Ti ulaziš u kuću, dok si ušao kod kuće, kod jedne, odmah veselo. Sve na nogama, sve lijepo. Kod druge ulaziš, kod u džehennem ulaziš. I uvijek isto, iz dana u dan, iz dana. I kažeš, mora i prva i druga i sve mora biti iste. Ne može, to je čovjeku. Imaš svoju djecu, tvoja su, iz tvoje kičme, i jedno voliš, drugo nekad ga, ili ga ne može smisliti. Zato što jedno što god da mu kažeš klimne glavom, kaže, jeste, tako, i posluša. Nikad probleme. Drugi, samo čekaš pozive, čekaš gdje će te prozvati, ili u novinama, ili na televiziji, ili gdje će te spomenuti da bela je pravi. Ne možeš isto voljeti svoju, kako možeš onda druge. Tako je po pitanju isto je nevjernika. Da tako? Imaš ovaj ženu, imaš oca, imaš majku, jeli, nije bitno već koga čovjek ima. Dozvoljena je ta ljubav koja je fitri ljubav, znači prirodna, urođena ljubav. Ha. A drugo je nešto što je šta šerijatska ljubav. Volimo li mi poslanika, sa osvijem, sad pitam, urođenom ili šerijatskom ljubavlju? Šerijatskom. Kako ješ govoriti urođenom kada nisi nikad vidio? I živio prije tebe 1600 godina i ništa, ni veze, on kureši, a ti si el bosnevi, el krajiški. Jel'i? A nemaš nikakve, znači, veze šta sa njim, nego je naša ljubav prema njemu kakva? Šerijatska. Ljubav je šerijatska. I zato čovjek koji voli prirodno, može pretjerati u toj prirodnoj ljubavi, pa da voli više nego što je šta? Dozvoljeno. A šerijatski ne može. Šerijatska ljubav ima dimenziju koja se mora... Kaže Ibn Kesir, rahimehullahu ta'ala, ovdje uzvišeni Allah kaže poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, o Muhammede, ti ne možeš uputiti onoga koga želiš ti da uputiš na pravi put. To tebi ne pripada. Na tebi je samo da dostaviš. Na tebi je da dostaviš. Lejse alejke hudahum. Nije na tebi njihova uputa. Walakin Allah jehdi men yasha. Allah upućuje koga želi. A nije na poslaniku sa osam šta? Uputa ljudi. Niti je na tebi uputa tvoga oca, ni tvoje majke, ni tvoje tetke, ni tvoje strine, ni tvoje... nikoga. Nego je na tebi da pojasniš i da kažeš i da dostaviš. A uputa to je u Allahovi tebareke ve teala ruci. Oma ekseru nasi voleu harasta bi mu'minin. A većina ljudi, koliko ti god Allahu poslaniče trudio se, neće vjerovati. Znači nije uputa u čijoj poslaniku. Protivno, on bi volio da svako primi i niko nije bio brižniji prema ljudima i želio ljudima dobro da prime islam. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. No međutim, nije to u njegovoj ruci. Pa ovdje kada kaže uzvišeni Allah te barake u ta'ala inneke la tehdi, ti ne možeš uputiti. Ovdje je negirana uputa prihvatanja i praktikovanja i ustrajnosti na tome. Jel u redu? Ne možeš nikoga uputiti u smislu da ga natjeraš da on prihvati i da mu to omiliš u srcu i da on istraje na tome. To je u Allahovoj ruci. A tamo gdje se potvrđuje da možeš, o inneke le tehdi ila siratim mustaqim, a ti upućuješ na pravi put, misli se uputa u smislu pojašnjavanja. Pa ti možeš kazati, ja sam svoga babu putio na pravi put. U smislu, kazao sam mu, lijepo mu dostavio, prenio mu što mogu, to je moje što mogu. A uputa da on to prihvati i da srce mu se otvori prema tome i da ostaje ustrajan do kraja života i da ne bude kao Ebu Talib, kao što ćemo spomenuti, to je samo u ruci Allaha tebareke ve teala, nema tu udjela niko od ljudi, bio poslanik, niti bio odabrani melek. Niko. Samo stvoritelj tebareke ve teala. Pa je ovdje, znači negirana uputa u smislu prihvatanja i ustrajnosti ili na tome. Tako da su ova dva ajeta došla savršeno pojasnila poslaniku sa osam misiju. Ne si alejke hudahum. Ne si ti vezan njihov uput. Ti o Muhammede dostavi i kaži, prenesi. A nakon toga ko će uputiti, to je do Allaha te barake o teala. On upućuje koga želi. Došlo je u dva sahiha od
Said ibn Musayyiba od njegovog oca kaže: Lema hadaret Eba Talibin al-Wafah, jaehu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa indahu Abdullah ibn Abi Umayya wa Abu Jahl. Faqala lahu ya am kul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Faqala lahu atarghabu an millati Abdul Muttalib? Fa'ada alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa'ada. فكان آخر ما قال هو على ملة عبد المطلب وأبى أن يقول لا إله إلا الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا استغفرن لك ما لم أنه عنه فأنزل الله عز وجل ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وأنزل الله عز وجل إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Ovdje se, kaže, kod Buharije i kod muslima se prenosi od Saida ibn Musaiba da je od njegovog oca da je rekao, kada je Ebu Talib bio na samrti, ušao je kod njega vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam. A kod njega su već bili Abdullah ibn Ebi Umeje i Ebu Džahl. Pa je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam, amidža moj, reci la ilaha illallah, riječi kojima će se zauzimati kod tebe, za tebe kod Allaha. Pa su njih dvojica kazali, zar da ostaviš vjeru Abdul Muttalibom? Pa je vjerovjesnik s.a.v. ponovio svoje prve riječi. Pa su ponovili. Isto su kazali. I zadnje što je rekao bilo je, on je na vjeri Abdul Muttalibovoj. Odbio je kazati la ilaha illallah. Pa je vjerovjesnik s.a.v. rekao, tražit ću za tebe oprost sve dok mi to ne bude zabranjeno. Tražit ću oprost sve dok mi to ne bude zabranjeno. Pa je uzvišen Allah te barak objavio, vjesniku i vjernicima nije dopušteno moliti oprosta za mnogobožce, makar bili i najbliži rod. I ovo je li nakon šta? Kada nije dozvoljeno moliti za oprost? Zašto je dozvoljeno dobiti nevjerniku? Za uputu. I uzvišen Allah je povodom tog slučaja objavio, ti doista ne možeš uputi na pravi put onoga koga ti želiš da uputiš, Allah u istinu ukazuje na pravi put onome kome on hoće. Ovaj hadis, znači, autor je spomenuo u, znači, poglavlju gdje se govori o uputi. Znači, da ne može uputiti onoga koga želi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Said ibn Musayyib je poznati tabin, on je Said ibn Musayyib ibn Hazn el-Mahzumi el-Kureši, jedan od velikih fakiha iz generacije tabina. Složni su islamski učenjaci da su njegovi mursel hadisi najbolji. Ko će mi kazati šta je mursel hadis? Molim? Kada sam prenosi od tabina. Ili obratno? Kada tabin prenosi od ashaba. To je znači... Kada tabin približe poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Mursel hadis je znači od arapskog glagola ersele yursilu, što znači poslati. Pa ga je tabin poslao direktno. Zaobišao je šta? Ashaba. Pa ga je poslao direktno poslaniku. Pa kada tabin kaže, kaže poslanik, to je hadis mursel. I takvi hadisi su daif. Ali hadisi Sa'ida ibn Musaiba su posebno jaki zato što on imao oko 70 učitelja od ashaba. I kada kaže, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, odmah kažu, to je on vjerojatno čuo od ashaba. Jer teško pretpostavljaju da je Said ibn Musayyib čuo od drugog tabina od ashaba. Jel u redu? Pa smatraju da su to najjači, znači, hadis. Kaže Ibn Medini, ne znam, kaže, tabina da je bio učen poput Saida ibn Musayyiba. Ne poznajem ga. U kojoj nauci je Said ibn Musayyib bio posebno učen? Ha? Bio je posebno, pa dobro, šta god kažete, pogodit ćete sigurno, niste ništa pogriješili od toga, to bez sumnje ikakve. Ali posebno je bio učen i zažavao se u pitanjima tumačenja snova. Tumačenje snova. Mi znamo Ibnu Sirina, i od Ibnu Sirinu se puno prenosi, ali Said ibn Musayyib je bio ovaj ispred njega u toj nauci. Samo što nije preneseno od njega ono što je preneseno od Ibnu Sirina. Umro je poslije 90. hidžatske godine, a imao je skoro 80 godina, rahimahullahu ta'ala. Njegov otac, al-Musayyib, je ashab i umro je u vrijeme hilafeta Osmana radijallahu anhu, a njegov djed Hazn je isto tako ashab
Po čemu je poznat ovaj Hazin? Ma priča njegova u Buhari. On je došao kod poslanika, sa sami pitao, kaže, kako ti ime? Kaže, Hazin. A Hazin znači grubi, osori. Kaže, nisi ti Hazin, ti si Sehl. Ti si, kaže, blagi i nježni. Kaže, pa je rekao ovaj ashab, Wallahi ma ugajiru ismen semmanihi ebi. Kaže, Wallahi, neću nikad promijeniti ime koje mi je dao moj babu. Jeste, Allaho poslije, što ti tako hoćeš, ali nema toga ništa. Ja imam svoje ime. Pa kaže, Sa'id ibn Musayb, Wallahi je u našoj porodici ostala osorost i grubost do današnjih dana. Nikada se, kaže, nije zbog toga, samo što je odbio moj djed, šta da? Da uzme ime koje mu je dao poslanik. Da ti je poslanik sasvim predio ime u bukva. Treba što prihvatiti, kada ste Allaho poslaniče, ja zadunio ništa s tim meni predio, tako? Allaho poslanik nije predjevao imena osim šta? Imena koja si imala ružna značenja, u najljepša značenja mijenjao imena. I nakon toga on je odbio, radijallahu ta'ala anhu, pa je ostala u njihovoj porodici, jel, osoros. No, međutim, on je ashab. On je ashab i sve što ovdje možemo kazati jeste da je ashab i to je dovoljno. To je dovoljno. Odlik je da kažemo samo da nas uzvišeni Allah te barakallahu spoji sa njima u džennetu. Poginuo je kao šehid u bici na imami. To je ashab i još šta? Još šehid. Došao mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kome je došao? Kome je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Jeste slušali hadis koji sam čitao? Došao je kome? Ebu Talibu. Ebu Talib na smrtnoj posteli pa mu je došao. I sada da govorimo o čemu? O hadisu? Da znamo, jer ako ne znamo o čemu pričamo, onda nećemo shvatiti dovoljno. Znači, došao je kod Ebu Taliba, Ebu Talib na smrtnoj posteli, kod njega Abdullah ibn Abi Umeyye i kod njega drugi šeitan Ebu Džehl, u redu. Stoje, pa je došao tu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže ovdje ovaj Al-Musayyib ibn Hazn, on kaže, došli su, postoji mogućnost da je tu bio Al-Musayyib prisutan, u redu. Pa je bio Al-Musayyib i bio je šta? Ebu Džehl i bio je Abdullah ibn Abi Umeyye. To je bila trojica. Jer i ovaj Al-Musayyib, on je isto Al-Mahzumi. Pa su iz istog plemena. Pa postoji mogućnost šta? Da je on bio prisutan pri toj priči. Kada se znači o tome, kada se znači ovo, je li dešavalo. Pa su njih dvojica primila islam, a ovaj treći umro kao nevjernik. Ebu Džehl je poginuo kao nevjernik, je li tako? A primili su Abdullah, Al-Musayyib su primili islam. Oni su primili islam. Pa mu kaže ovdje poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, Ja am, kaže Amidža moj. Kao mi kažeš Amidža? Znači Amidža to su riječi blage, nježne, kojima čovjek ukazuje kulminaciju poštovanja prema toj osobi. I ukazujemo koliko mu je šta stalo da ta osoba čuje šta njegove. Nije rekao da što je slušaj. Primiš u džennet, ne primiš u džennem, je li ti jasno? Da kaže ja am. Reci riječi, am. Znači, tako mu blago prilazi, tako lijepim riječima, šta, da privoli njegovo srce. Jer nije, braćo, samo kazati istinu grubim riječima i šamarati čovjeka grubim frazama i kažeš, ja sam mu rekao istinu i to je za... Nije, nisi rekao istinu. Istina se govori, ali istina, način prenošenja istine govori, ima svoj metod. A to je metod, znači da bude na lijep i da bude na blag način, da bude na način koji će čovjek šta? Prihvatiti, čije će se srce otvoriti, jeli, tim riječima. Pa mu je rekao, ja am. Kaže, Amidža moj. Pa pogledajte ovdje, potvrđuje Amidža moj, znači potvrđuje da mu je šta? Amidža, potvrđuje rodbinske veze. Među nama ima rodbinska veza Amidža, zašto ovo? Pa je znači time potvrdio šta? Rodbinsku vezu. Imam Šafija iz jednog ajeta iz Kur'ana izvukao jako čudan propis. I to je odlika, to je razlika između uleme i običnih ljudi. Obični ljudi gledaju samo po površini. Oni vide samo što je na površini. Jel u redu? No, međutim, dok učen čovjek može sići negdje u dubinu dole pa izvući one bisere sa dubine, što ne možemo mi obični to da primijetimo. On je iz riječi Allaha te barake o teala وَمْرَأَتُهُ حَمَّالَتَ الْحَطَبُ i njegova žena koja je granje nosila. Čija žena? Od Ebu Leheba. Izvukao propis da je brak između mušika i mušikinje ili nevjernika i nevjernice ispravan. Da je brak taj ispravan. Kako? Zato što Kur'an kaže umra etuhu i njegova žena. Što znači šta? Da im je brak? Ne bi je nazvao šta da je njegova? Žena da brak nije bio ispravan. Pogledajte,
razuma imama Šafije, gdje je on dole zaronio i dakle je on izvukao taj propis. Kaže, budući nazvana njegova žena, znači ona mu je žena, dok mu je žena, znači brak je nevjernika, šta? Ispravno. Fiji diha hablu min mesed. A ona će na svome vratu imati ličinu, onu vatru usukanu, a? Usukanu vatru imat će na vratu. Kaže se da je ona imala jednu ogrlicu debelu, pa govorila, kaže, e ovo ću, kaže, prodati da se borim protiv Muhammeda. Pa je to Allah azuđa zamijenio to ogrlicu zlata, zamijenio to jednom džehennemskom ogrlicom koja će biti od usukane vatre, jel tako? Znači da se bič kada se usuče, kako je posebno opasan i jak. E tako će ona imati od vatre oko svoje glave zbog onoga što je činila. Pa se kaže ja am. Kaže poslanik sad ja am, o amidža moj. Zato mi isto to treba da kažemo. Naš narod, Bošnjaci, Makedonci, ne znam, Albanci, to je naš narod. Nemamo pravo da kažemo to nisu naši, nismo mi njihovi. Ne, to je naš narod. Takvi kakvi su, naš je narod, a naša obaveza prema njima je da im ukažemo na ono što ne znaju, da ih poučimo onome što ne znaju. A nikako da ih se odričemo. I nikako da se odvajamo od njih, bilo građenjem džamija svoji, objekata nekakvi, niti građenjem mezarja, niti bilo čega drugog. Ne, znači, živimo sa našim narodom. I pozivamo, kao što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem činio, i pojašnjamo istinu. Ne odstupamo od istine nikoliko pedalj, ali ne dozvoljavamo, znači, da se odvajamo od društva. I to je put poslanika. Ne poslanika našeg salosa, nego put svih poslanika. Slati su svojim narodima i trpili od nje zijete i trpili nedaće o kakvim, kada bi se ispriječila nekakva jedna od tih nedaća na jednog ili ispred jednog od nas, ostavio bi davu u momentu. Nikada se više ne bi davi vratio. A oni su to trpili podnosili. Kul la ilahe illallah. O amidža, reci la ilahe illallah. On je njemu rekao da kaže ove riječi zato što je znao da Ebu Talib poznaje njihovo značenje. Je li Ebu Talib poznavao što znači la ilaha illallah? Ha? Vrlo dobro. Ebu Talib je jako dobro poznavao što to znači i znao je da je u tome odricanje od širka i da je u tome ihlas Allahu tebarake ve teala i iskrenost u obožavanju njega. Jer onaj koji izgovori ove riječi znajući što znače i ubijeđen u svome srcu u njih, izlazi iz kruga širka u krug imana. U krug islama. Znači, postaje tim riječima musliman. Dok ne učini dijelo, bilo da to bude jezikom, ili da bude udovima, ili da bude srcem, koje negira šta? Ono što je potvrdio. Pa čovjek može potvrditi u minuti i nakon toga da kaže, ma ko zna ima li to već to? Pričaju. Ali eto. Negirao je sve što je kazao. Ili da izgovori la ilaha illallah, uzme musaf i da ga baci i kaže jeste, ali ovo ne vredi ničemu. Negirao je. Ili da izgovori riječi da uvrijedi nekog od poslanika ili da ne znam, uvrijedi islam i tako dalje, uvrijedi stvoritelja tebareke ve teala. Izišao je time, znači iz kruga, šta? Odnosno, negirao je ono što je potvrdio. Negirao je ono što je potvrdio. Pa je ovdje tražio poslanik sallallahu alejhi ve sellem od njega da kaže riječi kojima će ući u krug islama, je li tako? Jer u Mekiju to vrijeme nije bio nego musliman i nemusliman. Musliman i mušrik. Nije bilo nikoga drugog. I ko je kazao te riječi, želio je sa njima da iziđe i ko ih je kazao, kazao ih je iskreno. Niko ih nije kazao kao munafik. Jer nije imao potrebe da munafiči. Što će Ebu Džehl da munafiči Ibn Mesudu? Ili Bilalu Habeši? Što će mu munafičiti? Nema potrebe. Kad je on iza njega tu i on je nekakav gazda i tako dalje. Tek kada su došli muslimani u Medinu, onda su bile tri skupine. Muslimani i bili su nemuslimani, poput židova koji su bili tu, i bili su munafici. Koji su bili muslimani u svojoj spoljašnjosti, a u svojoj unutrašnjosti bili šta? Nevjernici, poricali to. Pa su munafici u spoljašnjosti šta? Muslimani. I zato mi munaficima klanjamo šta? Dženazu, tako je. Ne znamo ko su munafici. Nemamo objave da znamo šta je u ljudskim srcima. Jer ko pokaže otvoreno nevjerstvo, to nije više munafikluk, to je šta? To je kufr, to je gotovo. No, međutim, munafikluk je da čovjek je s tobom i u safu pored tebe, a krije u sebi nevjerstvo. I čovjek kada umre takav, ti ne znaš šta u njegovom srcu. Znači, takvom se je klanja dženaze. I bili su, naravno, židovi koji je poslanik sam tražio da ne krše ugovore i da ne rade protiv njega, da ne spletkare. No, međutim, dešavalo se ono što se dešavalo, pa je poslanik sam kaznio i zbog toga. Kelimeten. Kul kelimetan, reci
reci riječ. To su znači, kada kaže se ovdje reci riječ, misli se na riječ la ilahe illallah. Misli se na riječ la ilahe illallah. Uhađu reke biha indallah. Da ti sa tom riječju ja svjedočim pred Allahom te barake o teala. Jer da je Ebu Talib u tom momentu rekao la ilaha illallah, a ubijeđen u značenje tih riječi, bi li mu koristilo na sudnjem danu? Kako ne bi? Koristilo bi mu. Znači da je rekao la ilaha illallah, ubijeđen u to na smrtnoj posteli, uradio bi veliku stvar. Uradio bi veliku stvar. I onda bi na sudnjem danu poslanik sa osam zauzimao se za njega. A za koga se poslanik sa osam bude zauzimao, inšallah htjelo da će uspjeti. A niko, ne vjerujem da bi mogao doći neko prije Ebu Taliba da se zauzme za njega. Zbog odlika koji imao Ebu Talib. Zato rekao poslanik, vallahi ću ti tražiti oprosta sve dok mi ne bude zabranjeno. Pa su kazali, etargavan minileti Abdul Muttalib, zar ćeš se odreći vjere Abdul Muttalibove? Kazali su taj prokleti dokaz koga su svi ljudi iznosili svojim poslanicima. Koga su svi ljudi govorili i oponirali poslanicima, kao što je Firavun rekao Musao, kaže fema balu il kurunil ula. Fema balu il kurunil ula. Kaže, a šta je onda sa onima prvima? A ti sad poslanik, ti zove. A šta je sa onima koji su bili prije nas? Oni znači nisu ništa, oni ništa nisu znali. Pa se vraćali na praksu šta svojih predaka i time su oponirali, jeli, poslanicima. I kaže uzvišeni Allah te barek ve taala, o kedalike ma arsalna min kablike min qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. I tako mi nismo ni u jedno selo poslali poslanika, ha? Onoga koji je ljude opominjao, a da nisu govorili oni koji su se raskošnom životu odali. Kažu, mi smo našli naše pretke na vjeri. I mi ćemo slijediti njihove tragove. Mi ćemo biti kao što su bili naši predci. Idemo za njima. Pa se pozivali na našu praksu svojih predaka. Fa'ada nebiju sallallahu alejhi fa'ada. Pa je poslanik sallallahu ponovio svoje riječi, pa su ih oni ponovili. Zašto je Ebu Džehl toliko bio uporan i Abdullah ibn Ebi Umeje? Zašto su bili uporni da on ne kaže ove riječi? Mogu reći, pa daj, da kaži više Abu Talibe, kaži i nek se gubi Muhammed. Znači, znali što to znači, baš tako. Oni su znali šta te riječi znači i da to znači odmah odricanje od širka i ulazak u islam i negiranje svih kipova koji onih 360 što su Kjabi, svi što su oko Kjabe i tamo po pustinji gdje ih ima i nema, negiranje svih tih kipova. I to su znali. Pa su opet, znači, dolazili sa istom šubom. Zar se ne stidiš, kako ćeš se vratiti, ali sa vjere svojih predaka? Pa su znači dobro poznavali šta to znači. Jer oni su Allahu činili širku u luhijetu, a u rububijetu nisu. Pa je tako, Abdul Muttalib kazao Ebrehi koji je pošao da šta? Dorušek ja. Kažemo, ena rabbul ibil, kaže ja sam gospodar deva, to jeste vlasnik deva. Wa inna lil bejti rabben jahmihi, kaže a Allahova kuća ima svoga gospodara, koji je štiti. Pa oni su priznavali rububijet. To kod nje nije bilo sporno. No međutim, oni su činili širku uluhijetu. A ove riječi, la ilaha illallah, gdje udaraju? Uluhijet zasjecaju do dna uluhijeta. I one su temelj uluhijeta. La ilaha illallah. Pa zbog toga nije rečeno, nije rekao reći, Amidže moj, reci da te Allah stvorio, da Allah nam šalje kišu. To nije bilo kod nje sporno. Znači, oni svi govorili. No međutim, problem je bio u uluhijetu. Pa nisu iz svoje oholosti, znači, dozvolili da ih kaže. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah, yastakbirun. A oni su, kada im se kaže nema Boga osim Allaha, oni su oholili, okretali se. Vajekulune e inna le tariku alihetina li ša'ilin međnun. I govorili su, hoćemo mi ostaviti naše zbogove zbog jednog ludog pjesnika. To je bio, znači, njihov odgovor. Bel džaje bil haqqi osaddaqa al mursalin. Ne, on je došao sa istinom, sallallahu ala rasulillah, i on je potvrdio da su svi poslanici istinu donosili. I ome što Ebu Talib nije primio islam je veliki hikmet, velika mudrost. Veliki hikmet, nije to tek tako nije primio. Nego je hikmet da se pokaže da ne može poslanik sallallahu alejhi ve selleme uputiti koga želi niti posjeduje išta u svojoj ruci, pa ako to nema poslanik sallallahu alejhi ve selleme, onda svako ko je mimo njega, šta? Je preči da nema to.
Nemaš ti živ bio. Kogod da si, nemaš da uputiš ni svoju ženu, ni svoje dijete, ni svoga oca, ni svoje, nikoga živog. Najdraže osobe tebi mogu preseliti na nevjerstvu i na nepokornosti stvoritelju te barek tola, ti nemaš mogućnost da to promijeniš. I ovo je nama ders. E tako ti onda dersi i kod Nuha a.s. po pitanju njegovog sina, i kod Ibrahima a.s. po pitanju njegovog oca, i Luta a.s. po pitanju njegove žene, i svega što se je dešavalo, jeli, kada su pitanju poslanici da nisu mogli uputiti svoje najbliže. Jer tu ljubav koja je u srcu, ljubav prema vjeri, to Allah daje čovjeku u srce. I zato će naći čovjeka živi u krugu kršćanske nekakve pobožne po njihovim kriterijima porodice. I samo je kršćanstvo. I čovjek se iziđe iz tog kruga i primisla. I ne prijatelj svima njima. Jer mu je Allah otvorio srce, drugima nije otvorio srce. A naćete čovjeka koji živi babomu, hođa, majka mu, muallima, ovaj mu, ovaj mu, no međutim, on najdelji rob od Allahove te barake od ta'ala. Fa kjane ahire ma kal, i bilo je zadnje što je rekao, huwa ala millati Abdul Muttalib. I zadnje što je rekao, on je na vjeri Muttalibova. Kako ovo? Zadnje što je rekao, on je na vjeri. Ebu Talib je rekao, ja sam na vjeri šta? Abdul Muttalibu, je li tako? No, međutim, ravija ovdje kada je prenosio, nije htio reći ja sam. Ispada šta da je onda? Ravija na toj vjeri, a ja nisam, ja sam musliman. Pa je ravija okrenuo, kaže, zadnje što je rekao, on je na vjeri. A nije rekao šta? Ja sam, onda ispada da je on. Pa je to zamijenio, pa kaže Ibn Hajar al-Asqalani, kaže, i ovo je lijep postupak od ravije. A lijep postupak od ravije, da ne bude jasno, neće to da kaže čak ni u tom, jer kada čovjek kaže, ima jedno pravilo, kaže se, na qilul kufri lejse bi kafir. Čovjek koji prenosi kufr nije kafir. Neko psuje Allaha i ti kažeš šta je čovjek je rekao tako i spomeneš riječ kako je rekao. To nije čovjek šta nije. On nije izgovorio te, ti prenosiš šta je neko rekao. Znači da upozoriš na te riječi, da ih osudiš i tako dalje. No međutim, ovaj ravija neće to da kaže. Kaže i zadnje što je rekao, on je na vjeri Abdul Muttalibov. I odbio je da izgovori la ilaha illallah. Ovo je od ravije potvrda. Znači zadnje je rekao šta? Da je na vjeri Abdul Muttalibovoj. I onda ravija potvrđuje i odbio je šta, da? Da ne bi rekao, neko mislio, ja, on je na vjeru Abdul Muttalibu i postoji nekakva mogućnost da je on šta primio islam. Ne. Nego je ostao šta? Odbio je da, kaže la ilahe illallah. Pa subhana, pogledajte kako su ovi mušici znali značenje. Ovaj. Pa ružan je musliman ili čovjek koji sebe smatra muslimanom, a Ebu Džehl zna teohid bolje od njega i zna što znači riječi la ilahe illallah bolje od njega. Ružan je to musliman. A mnogi od njih se ne mogu nikako ni tretirati muslimanima. Jer izgovaraju la ilaha illallah, a nakon toga čine seždu kaburu, tavafe oko kabura, mole se ljudima, traže od ljudi ono samo što Allah može dati i tako dalje. To je ružna stvar. I ome hadisu je dokaz da odgovor onima koji kažu da je Abdul Muttalib da je primio islam. I ome hadisu je dokaz o kako šteti loše društvo. I kako je loše da čovjek preuveličava svoje pretke. Predsima se može dati pažnja, vrijednost, no međutim mora imati dimenziju šerijatsku. Ne smiju se preuveličavati. Pa je poslanik sa osvrame rekao, tebi ću, doviću za tebe sve dok mi ne bude zabranjen. Kaže, imam neovi, u ome hadisu je dokaz da je dozvoljeno zaklinjanje prije nego što neko traži od tebe da se zakuneš. Jer je rekao, le estagfirenne lek. Lam ovdje je lamul kasem, zakletva. Wallahi ću ti tražiti oprosta sve dok ne bude zabranjeno. I time je želio znači, da pokaže svoju ljubav prema Ebu Talibu, odnosno bolje kažeti njegovu brižnost prema njemu šta da dođe znači, da dođe do upute. Ebu Talib je umro u Mekki prije hidže na kratko. Kaže Ibn Faris da je Ebu Talib umro, a poslanik je sa osam imao tada 49 godina, 11 mjeseci, 8 mjeseci, 11 dana. Ovaj podatak, možda ovako u dan, možda bi mogao biti sporan, no međutim tako spominje Ibn Faris. A Hatidža radijallahu ta'ala anha umrla nakon njega 8 dana. I to su bila dva teška perioda, odnosno to su bile dvije osobe koje su najviše pomagale poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i to su bila dva velika udarca za njega. I zato je ova godina proglašena godinom šta? Ma kana an-nabiyyu wal-ladina amanu an yastaghfiru lil-mushrikeena walau kanu uli qurba. Nema pravo vjerovjesnik i vjernici da
nije im dopušteno da mole za mnogobožce, da makar im bili i njima najbliže, znači osobe. Jer poslanik je za sve jednoga dana prolazio pored, u stvari tražio je od Allaha te barek tala da mu dozvoli da dovi za majku svoju. Pa je mu dozvolio? Nije mu dozvolio, pa je tražio da posti njen kabur, pa mu je dozvolio. Pa je došao na kabur, pa je plakao, pa je rasplakao ashaba. No međutim, majka poslanika sa osaname i neće joj moći koristiti. Alejhi salatu wassalam. Ovdje se kaže, ma kana lin nabiji, walladina amenu. Ne treba vjerovjesnik i oni koji vjeruju da dove. Ne treba, ali ovo je u smislu šta? Zabrane. Ne smiju. Da, ne smiju. Ne smiju to da čini. I navodi se da je ovaj ajet objavljen zbog Ebu Taliba. Navode se drugi razlog objave. No međutim, tome nema spora, jer jedan ajet može biti objavljen šta? Radi različitih stvari. Različitim, znači, povodima može biti, znači, objavljen. Ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, reci riječi. Mi znamo kada čovjek učinimo telkin, nećemo mu govoriti direktno, kaži, reci la ilaha ilala, reci la ilaha ilala. Možemo to do sad, pa da kaže, bježi ti i la ilaha ilala, i ste što tome, u redu. Nego se izgovara iz la ilaha ilala, Muhammedu Rasulullah, la ilaha ilala. Napominje se šta da? Tako fakihi kažu neki, da se napominje da kaže la ilaha ilala. Jer može šta, može ga natjera to da tada negira sve, u redu. Ali ovdje poslanik sa osaname kaže Ebu Talibu, reci la ilaha illallah. Nije mu iz daleka ništa govorio, nego mu šta rekao? Reci la ilaha illallah. Zato što nije šta? Nije musliman. I ne može se desiti da? I kada bi negirao, bi li mu to nešto promijenilo? Pa ništa mu nema, on je onako nemusliman. Onako ne, kad bi rekao Muhammede, neću reći la ilaha illallah, bježi, dosadan si mi. Je li promijenilo šta? Pa nije ništa, on je onako bio, on je onako to negirao. Odnosno nije to potvrdio. Dok nije potvrdio, on je šta to negirao. Tako da, znači, razlikuje se ovdje čovjek musliman i čovjek nemusliman. Iako nema smetnje u čovjeku muslimanu da mu se kaže reci la ilaha illallah. No međutim, treba se paziti da s time ne pretjeruje, da ne bi se čovjek otežao. Ali da se kaže reci la ilaha illallah, ovaj da se posti na šehadet, nema u tome smetnje, inša Allahu ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta, ti ne možeš uputiti koga hoćeš, isto su tako dokaz da je Ebu Talib umro kao musliman, kao nemusliman. Kao nemusliman, ne možeš uputiti, kako ono značenje bilo toga ajeta, ne možeš uputiti, a ja ga uputio. Što mi se onda nešto pripisuje, negira mi se, a ja to znači učinio. Jer navodi se u nekim knjigama da je Ebu Talib primio islam što nije pogrešno, što je pogrešno, što nije ispravno. I ome hadisu je dokaz o zabrani traženja oprosta mušricima, nevjernicima, pa onda ljubav, znači prema njima, ona ljubav koja nije šta prirodna, urođena je, znači šerijatska je više, na većem stepenu zabrane, je li tako? To je veći stepen zabrane. Ovdje imamo nekoliko mesela, znači koji se tiču ovoga pitanja. Prvo jeste tumačenje Allahu i tebarek tala riječi, ti doista ne možeš uputiti na pravi put onoga koga želiš uputiti. I mi smo prethodno to pojasnili i govorili o tome, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže uzvišeni Allah te barek tala, kul reci inni la emliku lekum darren wala rašeda. Reci, ja nisam u stanju od vas kakvu štetu otkloniti, niti od nekom od vas neku korist pribaviti. Drugo, tumačenje riječi uzvišenog Allaha te barek tala, jer vjesniku i vjernicima nije dopušteno moliti oprosta za mnogobožce, makar im bili i najbliži rod. I to smo isto pojasnili, znači da se za oprost ne može moliti, može se moliti za uputu njegovu dok je živ, a kada preseli, onda se može dobiti samo šta? Da te Allah sačuva onoga na čemu je on preselio, tako? Ništa drugo. Znači, njemu se ne može dobiti. Kad preseli kao nemusliman, preselio kakvim god grijesima. Grijesima Hadžađa ibn Jusufa Thakafija. Kada bi imao grijehe faraona mimo širka i kufra, ili karuna mimo širka i kufra, dozvoljeno mu je dobiti. No, međutim, ko umre, a negirao je svoj iman ili kufrom ili širkom, takvom nije dozvoljeno uputiti dovu, znači da mu uzvišeni Allah oprosti, jer mu neće biti oprošteno. Jer mu neće biti oprošteno. Ima jedan hadis koji je mama Ahmeda usnio, da je poslanik sasvim usnio jedan grozdac lijep u džennetu. Pa upitao kome ovaj grozdac pripada, pa su mu rekli pripada Ebu Džehl. Pa je rekao, subhanallah, kako može pripadati Ebu Džehlu? Wallahi, Ebu Džehl kaj nikad u džennet neće ući. Kako može pripadati Ebu Džehlu? Pa ga je, to je poslanika sasvim naljutilo. Jer to što je usnio u snu. Kako može Ebu Džehlu pripadati nešto u džennetu? A mi znamo da su novi poslanika šta?
Istina. Nema u svojima poslanika. Šeitan tu nema udjela. Istina poslanika se objava. Pa kaže, ne može ništa biti u džennetu. Pa kada je primio islam Ikrime ibn Ebi Džehl, njegov sin, kaže, to je to. To je, kaže, Ikrime, a nije Ebu Džehl. To je sin njegov. Pa je to proto. Jer snovi se u tumačenju snova može biti da ti sanjaš nešto pa se odnosi na tvoje dijete. Ili usniješ sebe, a to se odnosi na drugu osobu. To je poznato kod ovih muabira koji tumače snove, znači da može biti to. A pored toga, ovaj hadis je daif. Pored toga, hadis je daif. Peto, ali se vam ponos da i nastojanje da njegov amidža primi islam. I ovdje postoje dva razloga zbog čega on bio brižan da primi islam, njegov amidža. Prvo što je bio mu amidža, rodbinski su vezan, a amidža dolazi na mjesto oca, kao što tetka dolazi na mjesto šta? Majke, za tetku imamo argument. I druga stvar je to što je Ebu Talib pomagao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Stao uz njega, puno mu koristio, izlagao sebe neprijatnostima zbog koga? Zbog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je bio najzaslužnija osoba šta da? Da poslanik sallallahu alejhi ve sellem brine o njemu i o njegovoj uputi. Šesto, ome odgovor onima koji smatraju da je Abdul Muttalib i njegovi predsjed da su primili islam. Sedmo, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio za njega i nije mu uslišano, ne samo da mu nije uslišano, nego mu je zabranjeno da dovi. A došla je zabrana, ne smije nikako doviti. Osmo, šteta koju čovjek ima od loših prijatelja. Loše društvo. Loše društvo je belaj, belaj, belaj. Najgora stvar koja može biti za čovjeka je loše društvo. I to je ono što ljude odvraća od hajra i navodi ga čini zlo. Da nije bilo Ebu Džehla i da nije bilo Abdullaha pored Ebu Taliba i da je poslanik sam došao sam i da mu je rekao, slušaj, reci Laila. Allahu te alalem šta bi bilo, ne možemo mi daje, nemamo pravno. Međutim, puno je veća mogućnost šta da izgovori te riječi nego kada je šta? Kada je u društvu. Da čovjeka samog savjetuješ puši. Pale cigare, ti mu dođeš kino, kaže, slušaj, živ bio. Cigareta šteti, to je zabranjeno. Šteti tvome tijelu, šteti tvome imetku, šteti tvoje porodice. Lijepo ga nasavjetuješ, možeš ti kazati, pa jes, stvarno, imaš ti pravo. I ja ostim da mi šteti. Možeš će je baciti. No, međutim, dođi kad su šesterica u društvu i svi puše. I jednom govori, cigareta ti šteti. Smijavat će se s tobom, je li tako? Zato što imaš šta loše? Društvo, ne može ni... E, to je loše društvo, Bela. I to je, znači, ono što je ovdje navelo Ebu Talib. Jer oni su mu govorili, zar ćeš ostaviti? Pa mu poslanik sam ponavljeno opet, pa kaže, pa ja sam na vjeri. Jer onda je mislio da to odreže, on kazao, alo, Muhammede, ja sam tebe pomagao, stajao uz tebe, no međutim, pusti me da ja umrem kako su umreli moji preci. No međutim, osjeti se iz samog konteksta hadisa da nije šta bio tako grub sa njim. Nego je, znači, nije mu puno falilo da, jel kaže, da kaže te riječi naravno zbog njegove velike ljubavi prema poslaniku, zato što je znao da je on iskren. No međutim, ponekad ljudi prodaju svoj ahiret za svoj dunjaluk. I ovo nije u pitanju samo znači kada je u pitanju vjera, pitanju drugih vrlina moralnih. Čovjek, na primjer, grub, lahko reaguje, ne znam, škrt, bilo šta, dođi, savjetuj ga sama, možda će proći. No međutim, savjetuj ga među skupinom ljudi koji su kao i on, neće, znači, proći taj savjet. I poslanik je sa osnovom uporedio loše društvo, znači, čovjekom koji nosi, kao čovjek koji šta, duva u kovački mjehur, duva, ili ćete opahnuti miris onoga duhana, dima, neprijatan miris, ili ćete progoriti tvoju odjeću, ili slično tome, no međutim, nećeš imati nikakve koriste. Za razliku dobrog društva je kao čovjek koji nosi šta? Lijep miris. Ili ćete namirisati, ili ćeš kupiti od njega miris, ili ćeš ostati lijep miris, šta god da se desi, desio se hajr i desilo se dobro, nema u tome nikakvog jeli, zla. I zato uzvišeni Allah, te barak tjela, stvara čovjeka na filtri, na čistoj prirodi. Kako došlo od Isija Buharije kod Buharije, kod muslima, tako? Kulu me uludini uladu ala fitra. Fe ebe vahu ju havu idanije, u njenosi ranije, u međisane. Sva s se dijete rađa u fitri, u prirodi čistoj, ali ga onda njegovi roditelji šta? Učine ili vatropoklonikom, ili kršćanom, ili židovom. A šta su ovdje roditelji onda? Loše. Loše društvo. Živiš sa njima u kući, babom i mamom, zajednički, pa jeli, od crkve do crkve, od mise do mise, jel tako i učinite čime? Promijeni njegovu vjeru, promijeni ono na čemu je stvoren. Pa je loše društvo šta učinilo? Da se promijeni. U protivnom, da je odrastao u lijepom društvu, ne bi bio šta, to što jeste, jel tako?
I čovjek je na vjeri svoga prijatelja, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Svako da se pazi s kim se druži. Možeš ti imati relacije, trgovaci, trguješ sa nekim, nije to sporno. Ali tvoje društvo odabrano sa kojim se družiš, neka budu samo vjernici. Neka budu samo ljudi koji su vjernici. Deveto, šteta veličanja predaka i velikodostojnika. Jer je Ebu Talib odabrao da bude na vjeri Abdul Muttalibovoj. Nakon što je spomenut, nakon što smo spomenuti njegove preci i oglušio se na naredbu, odnosno na savjet poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Sumnja spletka roša, to je deseto, zbog Ebu Džehlovi riječi, zar da napustiš vjeru Abdul Muttalibovu. Znači, sumnje su te koje razaraju ljudska jeli, srca. I ovo je prisutno kod ljudi, isto tako fanatika koji slijede svoje šehove slijepo i velikane mezheba, ne prihvataju Kur'an i sunnet. Pa učinili su kao rafidije, učinili su mišljenja svojih imama nepogrešivim. A kažu da je Kur'an nepotpun. Pa su šta izmijenili? Ono, ne, nepotpun. Kur'an je potpun i sunnet. I sunnet je potpuno, međutim, mišljenja ljudi mogu biti nepotpuna. Mogu biti, znači, nepotpuna. Pa su smatraju da su Kur'an i sunnet podložni greškama, ali nisu njihovi imami. Ja sam jedne prilike jednom momku rekao, on me nešto upitao, ja mu kažem, ako islamski učenjaci kažu, kaže, pusti islamske učenjake, šta ima u Kur'anu i u sunnetu? Pazite. Znači, njega naopačke, kad bi ga okrenuo i tresao ga cijelo veče, da li bi iz njega nešto ispalo ili ne bi? No, međutim, kaže, imali, pusti, kaže, islamski učenjake, imali nešto u sunnetu. Pa dobro, islamski učenjaci, što su govorili? Ste vratili inđila, vadili? Odakle su govorili islamski učenjaci? Pa je to i druga, imamo stvar s čega? Izdizanje učenjaka i davanje stepena poslanika, a imamo drugo, njihovo šta? Nepoštivanje i negiranje njihovog fadla i dobrote. Pa se, pa ako nećemo uzeti od islamske učenjaka ono što smo govorili, kako se nam povjerili, od koga ćemo uzeti? A uzmet ćemo sami od sebe. I onda kada počnemo uzmet sami od sebe, znate šta je rezultat? Stavite jednako je, no, današnjica. Ono što se dešava. Jer kakva je korist ummetu koji je učinio svoje učenjake najgorim ljudima? Kakva korist tog ummeta? Kažem, oni koji su to uradili, da je Allah uputi na pravi put. 11. Dokaz da se djela cijene prema konačnici, prema završnici. Jel da je rekao na kraju svoga života la ilaha illallah, šta? Tada bi to biti tada koristilo. Znači, pa bi bilo po završnici, jer je to bilo u trenutku ili smrtnog časa. I opasnost, znači, sumnji u ljudskim srcama, jer su se oni pozivali, znači, na praksu svojih predaka. Pozivali se na praksu svojih predaka, a u stvari ta praksa je bila ništavna, bila je mušička i nije bilo dozvoljeno slijediti ili pretke u tom pogledu. Ovo bi nešto bilo o ovom poglavlju. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com. وعدتك وانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنامى جرى العمر يمضي ورا من صراما